Poseta je upriličena u okviru projekta uspostavljanje i promocija mentoring usluga za male i srednje preduzeće i preduzetnike u zemljama Zapadnog Balkana koji IICA realizuje u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije. We from Japan side we want to provide technical advice to regional agencies. In this way, this regional agencies will have more mentors and more skilled their abilities will be developed more. Then eventually mentors can provide more valuable mentoring service to local SMEs. So we want to continue this kind of collaboration. Cilj posete je bio da se kroz direktnu komunikaciju sa predstavnicima regionalne razvojne agencije sagleda stanje na terenu i izazovi sa kojima se njeni mentori susreću u svakodnevnom radu. Naši kolege su išli na obuke za mentoring u Beogradu i tako dalje, gdje gospodin Takaši sa svojom ekipom držao mentoringe. Znači, mi želimo da učimo od najboljih i to znanje koje naučimo da prenesemo naše kompanije koje ćemo mi u nekom načinu rada sa kompanijama racionalizovati njihovu proizvodnju, dati nekakav savjete koje su svjetske, a nisu još ovdje i tako dalje. To je cilj. Japanska agencija za međunarodnu saradnju IICA realizuje preko 150 projekata u celom svetu. Projekat koji realizuje u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije četvrti je u našoj zemlji.